Gledate Centralni dnevnik, ja sam Predrag Vučinić, ovo su Vijesti dana. Podgoričanin Sreten Grebović skočio sinoć sa mosta u rijeku Zetu kod Pričelja. Današnja potraga ronilaca iz Bijele nije dala rezultat. Ovdje Zeta je puna velikih stabala i drugoga smeća, i tako da dosta su teški one uslovi za ronjenje. Naša država nudi značajne povoljnosti stranim investitorima, poručuje predsjednik Milo Đukanović na radnoj večeri u Londonu u organizaciji Porto Novi. Raduje mi da sve više stranih investitora vidi i cijeni napore koje preduzimamo da razvijemo zemlju. Ministarstvo prosvjete u prethodne 2,5 godine uradilo je dosta, kazao je ministar prosvjete Damir Šehović u intervju za Novu M. Spremni su, tvrdi, i za buduće izazove. Čeka nas ozbiljan posao kada je riječ o promjeni načina razmišljanja, kada je riječ o potrebi promjene pristupa nastavi. Svjetski je dan slobode medija. Ona je, prema mišljenju sagovornika Nove M, na visokom nivou. Ipak upozoravaju na loš ekonomski položaj novinara. Novinari imaju 20% nižu platu od državnog prosjeka. Sjutra promjenljivo, moguća kiša do 19 stepeni. Podgoričanin Sreten Grebović skočio je sinoć sa mosta u rijeku Zetu kod Pričelja. Današnja potraga ronilaca iz Bijele nije dala rezultat. Dvije ekipe ronilačkog centra iz Bijele bezuspješno su danas tragali za tijelom podgoričanina Sretena Grebovića. Potragu im, kažu, otežava slaba vidljivost. Ovdje Zeta je puna velikih stabala i drugoga smeća, i tako da dosta su teški one uslovi za ronjenje. Iako je vidljivost loša, ronioci će potragu za tijelom Sretena Grebovića nastaviti sjutra. Sad nećemo odustati, sutra ćemo nastaviti. Nadamo se da će nam sutra isto vrijeme, da ako nas posluži, da malo toku noći da se malo voda izbistri. Grebović je pomoćnik direktora Poreske uprave. Prema informacijama policije, pronađen je automobil kojim je Grebović upravljao, a kojim se dovezao do rijeke. Naša država nudi značajne povoljnosti stranim investitorima, poručio je predsjednik Milo Đukanović na radnoj večeri u Londonu u organizaciji Porto Novi. Kazao je Đukanović na radnoj večeri, a Đukanović je pozvao prisutne da posjete Crnu Goru i uvjere se kakvi su uslovi za ulaganje. Detalje ima koleginica Ivana Drobnjak. Članstvo u NATO, otvaranje gotovo svih poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, stabilan makroekonomski ambijent, ali i značajni infrastrukturni projekti predstavljaju osnovne razloge zbog koji su brojni investitori iz svijeta pokrenuli svoje biznise u Crnoj Gori, kazao je predsjednik Milo Đukanović na radnoj večeri u organizaciji Porto Novi. Naša zemlja kroz kompetitivan ambijent za poslovanje sa značajnim potencijalima u oblasti turizma, energetike i poljoprivrede nudi značajne povoljnosti stranim investitorima. Harmonizovali smo zakonodavstvo sa pravnom tekovinom Evropske unije i ojačali vladavinu prava. Sve je to uticalo da pojedini svjetski brendovi poput One and Only za svoje prve projekte u Europi izaberu upravo Crnu Goru. Predsjednik Crne Gore je posebno istakao značaj inicijativa i projekata koji podižu standarde poslovanja i življenja u Crnoj Gori kao najboljeg puta za sustizanje evropskih standarda i otvaranje novih prilika i šansi, posebno za mlade ljude. Raduje mi da sve više stranih investitora vidi i cijeni napore koje preduzimamo da razvijemo zemlju, da promijenimo način razmišljanja i usvojimo nova znanja i nove vještine upravljanja koje oni donose. Đukanović je pozvao prisutne da posjete Crnu Goru i da se na licu mjesta uvjere kakve su mogućnosti za realizaciju poslovnih ideja i projekata u raznim oblastima, piše u saopštenju iz Đukanovićevog kabineta.
Ministarstvo prosvjete u prethodne 2,5 godine uradilo je dosta, kazao je ministar prosvjete Damir Šehović u intervju za Novu M. Otvorene su, kaže, nove vaspitno-obrazovne ustanove, poboljšani uslovi rada, dok će zakon o akademskom integritetu unaprijediti sistem visokog obrazovanja, očekuje Šehović. Vlada Crne Gore intenzivno radi na poboljšanju obrazovnog sistema. Stoga izdvojena sredstva za tu oblast nikad nisu bila veća, kaže za našu televiziju ministar prosvjete Damir Šehović. Zahvaljujući samo dva nova kreditna aranžmana, čije potpisivanje nas vrlo brzo očekuje, bit ćemo u prilici da dodatnih preko 50 miliona eura izdvojimo za obrazovanje, a što će nam poslužiti za gradnju novih škola i vrtića, riječ je o 21 novom projektu, ali i za obnavljanje kompletnog školskog namještaja. Ministarstvo prosvjete u prethodne 2,5 godine dio sredstava izdvojio je za rekonstrukciju 150 obrazovnih objekata. Sa takvim projektima nastavit će se i u narednom periodu. Cijenim da naša djeca i naši prosvjetni radnici zaslužuju kvalitetnije uslove za rad i pokazujemo da imamo osjećaja za taj izazov i da mu idemo u susret. Osim formalnog obrazovanja, djecu treba motivisati za dodatne aktivnosti, naročito za sport, ističe ministar Šehović. U prethodnom periodu uloženo je 1 milion eura za školsku sportsku infrastrukturu. Našoj djeci moramo stvoriti uslove za bavljanje sportom, a oni su svoj potencijal i svoj talent već nebrojeno puta pokazali. Nedavno je usvojen zakon o akademskom integritetu. Rekli ste negdje da smo prva zemlja koja je to pitanje zaštite u ovoj oblasti riješila izradom zakona. Šta očekujete od primjene tog akta? Od tog akta očekujemo jako puno. Mi smo tim zakonom željeli da pošaljemo jasnu poruku da kršenje akademskog integriteta nije pošteno, da nije časno i da u tom pravcu niko ne treba da razmišlja. Dakle, šaljemo poruku zakonom da ćemo za sve one koji se drznu da krenu u tom pravcu, da će se oni suočiti sa rigoroznim sankcijama koje su zasnovane na zakonu. Da li smatrate da će zakon unaprijediti sistem visokog obrazovanja i koliko? Sistem visokog obrazovanja će biti unaprijeđen zahvaljujući ovom zakonu, ali jednako tako i zahvaljujući izmjeni zakona o visokom obrazovanju koju smo imali priliku još sredinom 2007. godine da usvojimo. Uvjeren sam da ta dva zakonska akta koja su u skorom roku usvojena, da će nam ona dati za pravo da možemo reći da smo na dobrom putu da unaprijedimo sistem visokog obrazovanja, da smo još uvijek daleko od cilja, ali da smo prepoznali koje korake treba da preduzmemo da bismo ostvarili taj cilj i mislim da se da krupnim koracima idemo ka njemu. Šta ste planirali u narednom periodu? Koji su to najveći problemi sa kojima ćete u koštac? Iako možemo da svjedočimo konkretnim rezultatima koje smo u ove 2,5 godine ostvarili, evidentno je da nas još dosta posla čeka. Čeka nas ozbiljan posao kada je riječ o promjeni načina razmišljanja, kada je riječ o potrebi promjene pristupa nastavi, koji se sa predavačkog tipa mora više zasnivati na interaktivnom pristupu nastavi. Vlada Crne Gore i resorno ministarstvo u narednom periodu preduzeće konkretne aktivnosti kako bi se materijalni položaj prosvjetnih radnika poboljšao, zaključio je ministar Šehović. Svjetski je dan slobode medija. Iako je u svijetu trend suzbijanja medijskih sloboda, sagovornici Nove M naš mišljenja su da je sloboda medija u Crnoj Gori na visokom nivou. S druge strane, upozoravaju da su predstavnici novinarske struke u našoj zemlji u lošem ekonomskom položaju. Više detalja u prilogu koleginice Marije Soprenić. Slobodni mediji među ključnim su faktorima za demokratizaciju društva te zaštitu ljudskih prava. Ukazujući na razne globalne probleme u svojim pričama, naš radio je neprocjenjiv za javnost. Međutim, u razgovorima sa medijskim radnicima stiče se utisak da, uprkos svojoj važnosti, novinarstvo kao profesija u našem regionu nije dovoljno poštovana, te ni medijske slobode nijesu na zavidnom nivou. Ipak, po mišljenju sagovornika Nove M televizije, u Crnoj Gori je sloboda medija na višem nivou u odnosu na ostatak regiona. U Crnoj Gori mediji su slobodni i rekao bih da su daleko slobodniji nego recimo u zemljama okruženja. Mislim da u tom kontekstu možemo reći da je sloboda medija u Crnoj Gori na visokom nivou.
To kažem i zbog toga što postoje različiti mediji sa različitim uređivačkim koncepcijama i politikama i oni evo već 20-ak i više godina, da tako kažem, nesmetano izlaze, bez obzira šta sve pišu i saopštavaju. Tako da je generalna ocjena da je sloboda medija u Crnoj Gori na visokom nivou. Po mišljenju Boška Jakšića iz Beograda, novinara sa dugogodišnjim iskustvom, Dan slobode medija u regionu obilježava se bez povoda za slavlje. Mediji su u ovom regionu u vrlo nezavidnoj, pa bih rekao čak i tužnoj poziciji. Suočeni smo sa verbalnim pa i fizičkim pretnjama, a na sve to se nadovezuje i veoma loš ekonomski položaj novinara, koji, kako je jedan puta rekao bivši predsjednik Srbije, koji predstavljaju sedmu rupu na svirali, a ne sedmu silu, kako se to često kaže. A kada je u pitanju ekonomski položaj novinara, stanje u Crnoj Gori je, kažu naši sagovornici, loše. Ekonomski položaj novinara u Crnoj Gori je katastrofalno loš. Znači, novinari imaju 20% nižu platu od državnog prosjeka i kao tako nisu motivisani za rad. Novinari su prije svega ugroženi materijalno, tako kažem. Vrlo niske su zarade novinara u Crnoj Gori. Koliko sam čuo posljednji podatak, one su ispod prosjeka, ispod državnog prosjeka zarada i mislim da su u tom smislu novinari ugroženi. Problemi i u Crnoj Gori i u Srbiji su politička obojenost novinara i politički pritisci na medije. Novinari su postali društveno-politički radnici i ne bave se svojim poslom, već politikom. Pa to je recimo, da li je to, u ovom slučaju je ta politika bavljanje po svaku cijenu da se smijeni ako je na vlast. Ekonomski položaj je stalno u nazadovanju i pritom to nije samo direktan rezultat što nema sredstava, što su i mediji, pogotovo štampani mediji, svuda u krizi u čitavom svetu. Ali ovdje postoji jedna druga dimenzija koja objašnjava onu lošu poziciju i loše rejtinge. A to su politički pritisci, pa se onda preko politike oglašavanja neki mediji subvencionišu. Podsjetimo, Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 1993. godine proglasila 3. maj za Svjetski dan slobode medija. Njegujući osnovne postulate novinarske profesije, nezavisno, objektivno i profesionalno izvještavanje, medijska zajednica najbolje doprinosi i očuvanju sopstvenog ugleda i evropeizaciji naše zemlje u vremenu globalnih izazova i tehnoloških inovacija, saopštio je predsjednik Milo Đukanović povodom Svjetskog dana slobode medija. Crna Gora će kao lider u evropskim integracijama i najmlađa članica NATO-a nastaviti da u skladu sa najvišim demokratskim standardima i najboljim uporednim praksama daje podršku medijskoj zajednici u vršenju njene nezamjenjive uloge u demokratizaciji i sveopštem razvoju savremenog crnogorskog društva, naveo je Đukanović. Uprava policije preduzima brojne aktivnosti u borbi protiv svih oblika narušavanja slobode izražavanja, koja je zagarantovana Ustavom Crne Gore i u svom radu je kao prioritet postavila istrage i potpuno rasvjetljavanje svih napada na novinare, saopšteno iz Uprave policije povodom 3. maja Svjetskog dana slobode medija. Policija u koordinaciji sa drugim nadležnim organima odlučna je i sposobna da zaštiti bezbjednost novinara i njihovu imovinu, što je u prethodnom periodu i pokazala, navodi se u saopštenju Uprave policije. Angažovani su svi raspoloživi resursi na zaštiti bezbjednosti novinara, o čemu govore i postignuti rezultati, a s tim u vezi je u sektoru kriminalističke policije određen policijski službenik visokog ranga koji u kontinuitetu koordinira svim policijsko-tužilačkim aktivnostima u ovoj oblasti na teritoriji Crne Gore. Također, u svim centrima bezbjednosti određena su po dva policijska inspektora kriminalističke policije koji su nosioci ovih aktivnosti na teritorijama svoje nadležnosti. Na ovaj način, uprava policije u svom radu preduzima preventive i represive aktivnosti
aktivnosti, a sveukupno djelovanje je od strane predstavnika Savjeta Europe ocijenjeno kao izuzetno pozitivan i jedinstven pristup na prostoru jugoistočne Europe. Ovaj način djelovanja je prepoznat kao prvi slučaj sveobuhvatnog tretiranja ove problematike od strane policijskih službi u regionu. Obilježavajući Svjetski dan slobode medija, misija OEPS-a u Crnoj Gori i njeni medijski partneri okupili su se u Podgorici kako bi razgovarali o posebnoj ulozi koju kvalitetno novinarstvo i provjeravanje činjenica mogu odigrati kada se suočavamo sa dezinformacijama. Sastanku su prisustvovali predstavnici crnogorskih medija, nevladinih organizacija koje se bave medijskim pitanjima, kao i predstavnici Savjeta Europe i delegacije Europske unije u Crnoj Gori. Pluralistički i nezavisni mediji su srž slobode medija, ali da bi se identifikovao i riješio problem lažnih i diskriminatorskih informacija, posebno na društvenim medijima, kvalitetno novinarstvo, etičko ponašanje i provjeravanje činjenica moraju ići jedno sa drugim, kazala je šefica misije OEPS u Crnoj Gori Maris Davije povodom Dana slobode medija. Tema razgovora bila je posebna uloga koju kvalitetno novinarstvo i provjera činjenica mogu odigrati u hvatanju koštac sa dezinformacijama. Za više pozitivnog i perspektivnog dijaloga u našim modernim društvima moramo jačati sve pouzdane izvore informacija, kazala je Davije. Crna Gora i Azerbejdžan potpisali su sporazum o saradnji u oblasti vanrednih situacija. Potpisivanje dokumenta snažan je podsticaj daljem jačanju međudržavne saradnje. Ocijenjeno je u Baku na sastanku ministra Mevludina Nuhodžića i njegovog kolege Kemaladina Hejdarova. Ministar Nuhodžić, koji učestvuje na Svjetskom forumu o interkulturnom dijalogu, poručuje da je Crna Gora faktor povezivanja te da je prepoznata kao primjer očuvanja bezbjednosti na prostoru Zapadnog Balkana. U svojstvu glavnog govornika na panelu Migracije, raseljavanje i ljudska bezbjednost, ministar naglasio kako je Crna Gora svojim zakonodavstvom stvorila inkluzivnu zajednicu koja razumije uzroke zbog kojih su ljudi prisiljeni da napuštaju matične države, te da je transformacija rađena po uzoru na savremena europska društva. I društvo koje nastoji da nivo ksenofobije, rasizma i ostalih oblika netolerancije smanji na najmanju moguću mjeru. Dodao bih da je to u duhu naše multikulturalne tradicije Crne Gore koja istinski živi svoje razlike. Crna Gora uvažava bezbjednosne potrebe s jedne i potrebe poštovanja univerzalnih ljudskih prava i sloboda u kontekstu migracije s druge strane. Prepoznate obaveze, ne samo državna i politička, već i ljudska, da ljudima koji su nasilno raseljeni pružimo odgovarajuću institucionalnu i pravnu pomoć, poručuje Nuhodžić na Svjetskom forumu. Pokrenuli smo sve mehanizme kako bismo im pronašli sigurno utočište i pri tome ne narušavajući stabilnost svoje države i regiona. Posebno stoga što je Crna Gora prepoznata kao faktor povezivanja i primjer očuvanja bezbjednosti na prostoru Zapadnog Balkana. Tokom boravka u Baku, ministar Nuhodžić sa kolegom Kemaladinom Hejdarovim potpisao sporazum o saradnji u oblasti vanrednih situacija. Crnogorski ministar potvrdio vladinu spremnost da radi na unapređenju bilateralnih odnosa. Hejdarov Crnoj Gori čestitao na realizaciji spoljnopolitičkih prioriteta. Dvojica ministara dogovorili i uspostavljanje saradnje na polju edukacije i obuke pripadnika sistema zaštite i spašavanja. Na redu su vijesti sa međunarodne scene. Najmanje tri osobe poginule su u ciklonu Fani koji je pogodio indijsku istočnu obalu. Opozicioni lider Juan Guaido ne isključuje mogućnost strane vojne intervencije radi izbacivanja sa vlasti predsjednika Venezuele Nicolasa Madura. Ujedinjene nacije zabrinute zbog nesrazmjerne presude Julianu Assangeu. Ciklon Fani pogodio je obalna područja istočne Indije uz obilnu kišu i vjetrove snage do 200 km na sat. Poginule su najmanje tri osobe. Vlasti su evakuisale oko milion ljudi. Skoro 60 km od obale jaki vjetrovi iščupali su drveća i električne stubove u glavnom gradu pogođene savezne države Odisha. Otkazan je veliki broj letova i polazaka vozova, a škole, fakulteti i državne službe ne rade. Stotine pripadnika timova za spašavanje raspoređeno je u Odiši, a ljekarima i drugom medicinskom osoblju rečeno je da odgode godišnje odmore do 15. maja. Zvaničnici navode da bi ciklon Fani mogao da bude najteže nevrijeme od 1999. godine, kada je u ciklonu stradalo 10.000 ljudi, a veliki dijelovi države su razoreni.
Venecuelanski opozicioni lider Juan Guaido poručuje da je strana vojna intervencija radi izbacivanja sa vlasti predsjednika Venecuela Nicolasa Madura krajnja mjera i da je važno da se prvo pokuša sa olakšanjem mirne tranzicije. Situacija u Venecueli uzavrela je nakon što je utorak Guaido pozvao ispred vojne baze u Karakasu na protesti podršku snaga bezbjednosti. Obraćajući se svojim pristalicama tokom pokušaja puča u istočnom dijelu Karakasa, rekao je da protesti traju dok se ne dostigne sloboda. Eksperti Ujedinjenih nacija za ljudska prava izrazili su zabrinutost zbog, kako su naveli, nesrazmjerne presude od 50 nedjelja zatvora osnivaču Wikileaksa zbog kršenja uslovne slobode. Julian Assange se nalazi u Belmarsh zatvoru sa maksimalnim obezbjeđenjem, kao da je osuđen za ozbiljan kriminalni prekršaj, navodi se u saopštenju Grupe Ujedinjenih nacija, koja kršenje uslovne slobode opisuje kao manji prekršaj, prenosi Reuters. Grupa koju čini pet stručnjaka 2015. godine izdala je saopštenje u kojem se navodi da je Assange, koji je tada pokušao da izbjegne izručenje Švedskoj zbog optužbi za silovanje krijući se u ambasadi Ekvadora, neosnovano pritvoren. Vijetnamka Doan Thi Huong oslobođena je nakon više od dvije godine u malezijskom zatvoru zbog sumnje da je ubila polubrata sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una, prenose agencije. U februaru 2017. godine na aerodromu Kuala Lumpuru Doan Thi Huong i Indonežanka Siti Aisha otrovale su Kim Jong-nama tako što su mu na lice stavile tečnost VX, zabranjeno hemijsko oružje. Njihovi advokati su tvrdili da su ih prevarili sjevernokorejski agenti i da su mislile da učestvuju u šaljivoj televizijskoj emisiji. Stigli smo do sporta. U studiju je koleginica Jovana Mićević. Jovana, počinjemo fudbalskim aktuelnostima. Tako je, Peđe, i to sa domaće scene. Plasmanom u finale Kupa Crne Gore fudbaleri budućnosti praktično su spasili sezonu. Plavi će se za trofej masovnijeg takmičenja boriti sa Lovćenom 30. maja pod Goricom. Bili su na konopcima, u rezultatskom minusu se igrače manje i izgledalo je da će se cijela sezona budućnosti srušiti na stadionu najvećeg rivala, a onda se pojavio Mihajlo Perović, pogodio za izjednačenje i zahvaljujući golu u gostima, plavi su izborili finale kupa. Boginja Fortuna nasmiješila se izabranicima Branka Brnovića protiv Sutjeske, što i nije bio slučaj u prvenstvu kada su Nikšićani bukvalno u posljednjem napadu stigli do boda. U prvoj utakmici za vodove mislim da smo tada zaslužili da mi pobijedimo utakmicu. Ovaj sada za kup, prvo poluvrijeme mogu da kažem da smo bili bolji, imali nekih više situacija da postignemo pogodak, oni su ga nama dali, tako da prvo poluvrijeme sam zadovoljan kako smo igrali. U drugo poluvrijeme sigurno da su bili mnogo bolji, posebno poslije isključenja, jedno desetak minuta dok smo se snašli, imali su 200% šanse, međutim mi smo imali Dragovića na golu, spasio nas je i onda očekivano nam se vratilo to i dali smo taj gol i smo vjerovali u njega jer su momci stvarno svi igrači manje pokazali karakter. 30. maja pod Goricom protivnik u finalu bit će Lovćen. Cetinjani su nedavno otkinuli bod pod Goričanima i udaljili ih 7 bodova od Sutjeske na 5 kola prije kraja šampionata. Kup ostaje za 30. To nas više ne interesuje. Interesuje nas ovih 5 utakmica da odigramo što bolje, da probamo da pobijedimo sve, počeo sutra Zete koja ima jednu mnogo dobru ekipu, svoje mladosti i iskustva. Sutra se nastavlja crnogorsko prvenstvo. U 32. kolu sastaće se budućnost Zeta. Sutjeska gostuje Iskri, a borbu za Evropu vodit će Titograd i Grbalj. Opet igraju Petrovac i Lovćen, dok će Rudar ugostiti tim Mornara. I dalje govorimo o domaćim aktuelnostima. Večeras je na programu peto kolo košarkaške Erste lige. Derbi se igra u Podgorici između budućnosti i Sutjeske. Neporažena budućnost u Morači će ugostiti Sutjesku ekipu koju je pobijedila u februaru u okviru finala Kupa Crne Gore rezultatom 85-71. Podgoričani se nakon dramatične završnice u prošlom kolu i pobjede nad Mornarom, trojkom u posljednjoj sekundi Edvina Jacksona, nalaze u idealnoj situaciji da prvi krug prvenstva odrade na maksimalan način. Aktuelni šampion Mornar igraće na Cetinju protiv Lovćena, dok se u Bijelom polju sastaju ekipe koje u dosadašnjem toku prvenstva ne znaju za ukus pobjede, Jedinstvo i Ulci. Svi mečevi počinju u 19 sati.
Danas je u Istanbulu održan sastanak tehničke komisije Balkanske odbojkaške asocijacije na kojem su određeni datum i mjesto odigravanja balkanskih prvenstava. Sastanku su prisustvovali Ivan Bošković, generalni sekretar odbojkaškog saveza Crne Gore i član tehničke komisije Balkanske asocijacije za dvoransku odbojku Nikola Pješčić, koji je ujedno koordinator za odbojku na pijesku i član tehničke komisije za odbojku na pijesku. Na sastanku su žrijebane i grupe. Crna Gora će u dvoranskoj odbojci učestvovati u svim kategorijama. Pionirke će igrati u Vrnjačkoj banji u grupi sa Srbijom, Sjevernom Makedonijom i Bugarskom, dok će pionir igrati u Bugarskoj protiv Turske i Rumunije. Kadetkinje će se takmičiti u Bosni i Hercegovini sa Rumunijom i Srbijom, a kadeti na Kosovu sa domaćinom turnira, zatim Albanijom, Sjevernom Makedonijom i Rumunijom. Naše juniorke će igrati mečeve u Turskoj u grupi sa Srbijom i Moldavijom, a juniori u Albaniji protiv Srbije i Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Arsenala i Chelsea blizu su plasmana u finale Lige Evrope. Večeras je na programu i derbi Torina. Informacije sa međunarodne sportske scene. Na Emirejcu je bilo 3-1, Valencija je povela preko Diakabija, ali vratio se Arsenal već do poluvremena golovima Lacazette. U sudijskoj nadoknadi konačnih 3-1 postavio Aubameyan. U Frankfurtu Eintracht i Chelsea igrali su 1-1, nastavio je Luka Jović da rešeta mreže, upisao 9. gol u Ligi Evrope, ali Chelsea je poravnao preko Pedra i u drugom poluvremenu imao mnogo prilika za trijumf. Revanši su na programu sljedećeg četvrtka. Decenijama derbi Torine, ili kako kažu italijanski mediji, derbi della Mole nije bio važniji. Poslije fantastične pobjede nad Milanom od 2-0 bikovi sanjaju u Ligu šampiona. Šesti su na tabeli i 4 kola prije kraja imaju 3 boda manje od Atalante, koja drži četvrtu poziciju. Puni hrabrosti momci Valtera Mazzarija ne plaše se apsolutnog vladara italijanskog fudbala. Ovo je fantastična nedjelja za nas obzirom na veliki trijumf nad Milanom. Sada je pred nama još veći izazov od kojeg nam raste adrenalin. Moj tim je pred ozbiljnim ispitom. Biće i Juve motivisan jer niko ne voli da gubi gradski derbi, pogotovo pred svojom publikom. Navijači stare dame očekuju odgovor Cristiana Ronalda na majstorije Lionela Messija i njegov jubilej od 600 pogodaka u dresu Barcelone. Pred nama je derbi, a obzirom da je i Messi sada član kluba 600, to će biti veliki motiv za Ronalda. On želi da bude najbolji strijelac Serije A. Meč na Juventus Areni počinje u 20:30. Toliko o sportu. Sutra će u većem dijelu Balkanskog poluostrva biti umjereno oblačno, ponegdje sa kišom povremeno. Najtopliji grad na Balkanu biće Bukurešt sa temperaturom do 23 stepena. Četvrti dan maja u našoj zemlji biće umjereno do potpuno oblačan. Povremeno će padati kiša, mjestimično pljuskovi i grmljavina. Jača kiša može se očekivati u južnim i centralnim predjelima, naročito u drugom dijelu dana. Ponegdje su mogući i obilni pljuskovi. Vjetar umjeren do jak južni. Najviša dnevna temperatura na sjeveru od 9 do 16, na jugu od 17 do 19 stepeni. I u Podgorici uglavnom oblačno, povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina. Duvaće umjeren do jak južni i jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura 11, najviša dnevna do 18 stepeni. Vijesti dana još jednom. Podgoričanin Sreten Grebović skočio sinoć sa mosta u rijeku Zetu kod Pričelja. Današnja potraga ronilaca iz Bijele nije dala rezultat. Ovdje Zeta je puna velikih stabala i drugoga smeća, i tako da dosta teški oni uslovi za ronjenje. Naša država nudi značajne povoljnosti stranim investitorima, poručuje predsjednik Milo Đukanović na radnoj večeri u Londonu u organizaciji Porto Novi. Raduje mi da sve više stranih investitora vidi i cijeni napore koje preduzimamo da razvijemo zemlju. Ministarstvo prosvjete u prethodne 2,5 godine uradilo je dosta, kazao je ministar prosvjete Damir Šehović u intervju za Novu M. Spremni su, tvrdi, i za buduće izazove. Čeka nas ozbiljan posao kada je riječ o promjeni načina razmišljanja, kada je riječ o potrebi promjene pristupa nastavi.
Svjetski je dan slobode medija. Ona je, prema mišljenju sagovornika Nove M, na visokom nivou. Ipak upozoravaju na loš ekonomski položaj novinara. Novinari imaju 20% nižu platu od državnog prosjeka. Sjutra promjenljivo, moguća kiša do 19 stepeni. Gledali ste Centralni dnevnik. Slijede serije Anđeli i Nauči me voljeti, a potom emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem. Hvala vam na pažnji i uživajte uz program televizije Nova M.